Dobra vijest za sve mlade bračne parove koji će do stana doći po znatno nižoj cijeni kvadrata. U skladu sa platformom da je porodica temelj društva, u lokalnoj samoupravi kažu da su se na ovaj korak odlučili kako bi zadržali mlade ljude u Trebinju i tako im pružili priliku da riješe stambeno pitanje. Javni poziv ostaje otvoren 30 dana od momenta objavljivanja, a svi koji konkurišu moraju i da ispune određene uslove prije svega uslov je da imaju do 32 godine da su u bračnom statusu znači da bodovaće se i boračka kategorija u slučaju da je neko onaj, odatle pripada porodici onaj, boračke kategorije takođe bitno je i to koliko ima djece jer i to će se na neki način bodovati u slučaju da bude isti broj bodova i onaj da imaju ograničena sredstva znači ako uh, imaju ukupna primanja neto preko 1200 uh, konvertibilnih maraka mjesečno neće moći da apliciraju. Ovaj objekat, kako je predviđeno, imaće 32 stambene jedinice i gradit će se na vrlo atraktivnoj lokaciji, na prostoru bivše kasarne. Cijena kvadrata trebalo bi da bude između 1200 i 1300 konvertibilnih maraka sa PDV-om. Nadležni kažu da mogućnosti za bilo kakve zloupotrebe neće biti. Također što je veoma bitno je da ti ljudi znači, koji budu aplicirali neće moći tu nekretninu da prodaju znači, u narednih deset godina, sve iz razloga da se ne bi došlo u situaciju da na neki način ljudi počnu da trguju sa tim stanovima. Već sada nadležni očekuju da će biti više zainteresovanih od broja stambenih jedinica koje će se graditi. Prema tom broju pravit će se i planovi za budući period i rješavanje svih ovih slučajeva. Nakon završetka javnog poziva slijedi izbor banke i izvođača radova, a kako ističu nadležni, radovi će u zavisnosti od dinamike ovih poslova početi za 3 do 4 mjeseca.